Oglasio se muškarac iz incidenta s Nešićem. Psovali su mi balijsku majku, potezali mi na djecu vatreno oružje. U Sarajevu se jučer dogodio incident kada je jedan muškarac presreo kolonu pod pratnjom ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Nenada Nešića zbog bahate vožnje. Na snimku koji je objavljen na društvenim mrežama vidi se kako se muškarac u nekoliko navrata nagurava s ljudima iz Nešićeve pratnje. Nešić je nakon incidenta izjavio da se ne osjeća sigurno u Sarajevu. Kako pišu mediji, muškarac koji je presreo kolonu je Benjamin Sječić. On je istakao da se kretao srednjom saobraćajnom trakom sa svoje dvoje maloljetne djece u vozilu od 7 i 5 godina. Iza njegovog vozila nalazilo se službeno vozilo marke Audi bez zakonski pripadajućih oznaka. Pratnja ga je, kaže, doslovno stjerala s ceste, te je tom prilikom udario u trotoar. Dodaje da su ga službeni vozači izvrijeđali na cesti, nasilno ga oborili, prislonili na auto, slomili mu prst i sve to pred očima maloljetne djece. Potezali su na mene i na moju djecu vatreno oružje, izvukli su i teleskop palicu da me biju. Pretresli cijeli automobil, djeca su svo vrijeme vrištala, skakala. Samo povraćaju i plaču, nisu u školu otišli. Tri tima pod punom ratnom opremom su došli na lice mjesta. Pozvali su specijalnu kantonalnu policiju. Nešić nije bio tu, a oni su bili bez ikakvih obilježja koje su po zakonu Bosne i Hercegovine morali imati, rekao je Sječić za Crnu hroniku. Kaže da on nije napao Nešićevu pratnju, već da se desila obrnuta situacija. Moja djeca su doživjela stres, kući povraćaju, a ja sam završio na kliničkom centru univerziteta u Sarajevu. Slomljen mi je prst i vidjet ćemo šta još, priča Sječić. On je rekao da se nije opirao i da nije upotrijebio fizičku snagu, za šta ima svjedoke. Psovali su mi babu Rahmetli i balijsku majku i rekli da oni mogu raditi šta hoće. Kada su mi uzeli dokumente, onda su počeli da psuju. Moj babo je bio komandant, borac armije Bosne i Hercegovine, svi ga znaju, i Helezi Vikić, bio im je šef. Neka se očituju po ovom pitanju, sutra će se očitovati i moji advokati. Sve ću ih tužiti, zaključio je. Mehmedović iznio ozbiljne optužbe. Federacija Bosne i Hercegovine oštećena za 370 miliona konvertibilnih maraka na raspodjeli prihoda u korist RS-a. Zastupnik u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i lider stranke Naprijed Šemsudin Mehmedović na današnjoj konferenciji za medije iznio je ozbiljne optužbe o nezakonitom postupanju Upravnog odbora Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine. Mehmedović je naglasio kako već duže vrijeme upozorava na nepravilnu raspodjelu prihoda sa jedinstvenog računa, ali da relevantne institucije ne poduzimaju nikakve mjere. Danas je zbog toga tužilaštvu Bosne i Hercegovine predao krivične prijave protiv članova Upravnog odbora Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine, ističući da postoje osnovne sumnje da su predsjedavajući Srđan Amidžić i ostali članovi odbora izvršili zloupotrebu položaja. Prema njegovim tvrdnjama, Federacija Bosne i Hercegovine oštećena je za 370 miliona konvertibilnih maraka, dok je entitet Republika Srpska na tome profitirao. Postupajući suprotno pravilniku i zakonu, Amidžić i ostali su zloupotrijebili ovlaštenje i nisu primijenili primjenu novih koeficijenata, jer su utvrdili da su nepovoljni po RS, kaže Mehmedović. Prema Mehmedoviću, raspodjela prihoda se odvija prema odluci iz septembra 2023. godine, koja predviđa da RS dobija 34,4%, Brčko distrikt 3,55%, a Federacija Bosne i Hercegovine 62,05%. On tvrdi da se odluka o raspodjeli prihoda za prethodna četiri kvartala nije ažurirala, iako svi relevantni financijski pokazatelji ukazuju na potrebu za izmjenom. Naime, banke u Federaciji Bosne i Hercegovine ostvaruju 2,7 puta veću dobit u odnosu na RS, a građani u Federaciji Bosne i Hercegovine posjeduju veći iznos štednih depozita. Mehmedović navodi da bi pravična raspodjela trebala biti 66-68% za Federaciju Bosne i Hercegovine, a maksimalno 28-30% za RS. On je istakao kako je u periodu od januara 2023. do septembra 2024. godine Federacija Bosne i Hercegovine oštećena za najmanje 300 miliona konvertibilnih maraka, a zajedno s prethodno spomenutih 70 miliona
Ukupna šteta iznosi 370 milijuna konvertibilnih maraka. Također, Mehmedović je pozvao tužilaštvo Bosne i Hercegovine da istraži rad ovog odjela i utvrdi njegovu zakonitost. Upitao je zašto premijer Federacije Bosne i Hercegovine Nermin Nikšić i vlada Federacije Bosne i Hercegovine ne poduzimaju nikakve pravne korake da naplate dugovanja umjesto da se kontinuirano zadužuju. Katarski emir, kriza na Bliskom istoku je kolektivni genocid. Katarski emir Šejk Tamim bin Hamad Al Tahani rekao je danas da je kriza na Bliskom istoku kolektivni genocid i da je njegova zemlja uvijek upozoravala na nekažnjivost Izraela. Postalo je kristalno jasno da je ono što se događa genocid uz pretvaranje pojasa Gaze u područje neprikladno za ljudski život u pripremi za raseljavanje. Rekao je tokom samita azijskog dijaloga o saradnji u Dohi, prenosi HINA. Katarski emir također je osudio izraelske zračne napade i vojne operacije protiv bratske Libanske republike. Izrael se oštro protivi optužbama da provodi genocid u Gazi, gdje je pokrenuo napad prije godinu dana nakon što su militanti Hamasa napali gradove na jugu Izraela, ubivši 1200 ljudi i zarobivši više od 250 talaca. Više od 41.500 stanovnika Gaze je ubijeno tokom izraelskog napada prema zdravstvenim vlastima na teritoriju kojim upravlja Hamas. Ove sedmice Izrael je pokrenuo kopneni upad u Liban u borbi protiv libanonskog pokreta Hezbolaha, koji ima podršku Irana, a koji gađa Izrael zbog solidarnosti s Palestincima. Evropska unija najavila još 30 milijuna eura pomoći Libanu. Evropska komisija najavila je još 30 milijuna eura humanitarne pomoći za Liban za snabdijevanje hranom, smještajem i zdravstvenom zaštitom. Evropski komesar za upravljanje kriznim situacijama rekao je da je pomoć namijenjena da brzo podrži one koji su pogođeni sukobom u Libanu kako bi mogli da dobiju hitnu pomoć. Komisija organizuje isporuku pomoći Bejrutu putem mehanizma civilne zaštite Evropske unije, platforme za koordinaciju i dijeljenje resursa za hitne slučajeve. Prema podacima komisije, do sada je u Liban 2024. isporučeno više od 104 milijuna eura humanitarne pomoći Evropske unije. U Sloveniju stigao snijeg, očekuje se da će i dalje padati. Uslijed prodora hladnijeg vazduha sa sjevera Europe, kiša je već počela prelaziti u snijeg u višem gorju Slovenije. Tako su kamere zabilježile snježne prizore na Kredarici, slovenačkoj planini visokoj 2515 metara. U nastavku dana i tokom petka očekuje se podebljavanje snježnog pokrivača na slovenačkim planinama.